nije bila moja. Iznudili su je jevrejski sveštenici. Učenik. Oni su ga ukrali, prokletnici. Dali su nam nešto da popijemo, ne sjećam se pa smo zastali. A ti si ih video i video si kako odnose tijelo. Da, video sam svojim očima. I nisi ništa preduzeo, vojniče. Stvari, nisam je video zato što su nam dali nešto. Opaka je to sud. Skloni su magijama razne. Magija, kažeš. A ti, vojniče, jesi li ti išta video? Ništa. Spavao sam kao nikada u životu. Kamen sa groba nisu mogli skloniti bez velike muke. Samo to znam. Hoćeš i ti da kažeš da je bilo neke magije? Ništa ja neću da kažem. Svojim sam očima dan ranije video, kada je umirao, da se zemlja zatrese. Ako može zemlju da zatrese... Može i kamen da skloni. Hteo sam da kažem, ko može zemlju da zatrese, mogao je da skloni tijelo i bez razvaljivanja kamena. Kamen je sklonjen zbog ovakvih, da se uvere da tijela nema. Dosta sad, vodite ih. Da naredim da je šibaju.